Se Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, svagda sada i u vekove vekova. Amin. U slavu i čast svetog arhijepiskopa srpskog Save prinosimo Ti, Gospode, žrtvu ovu, primio su sveti nadnebesni umni žrtveni. Na prvom mestu poželeo bih Vam zdravlja, uspeha u Vašem radu. Uspeha ćemo imati ako budemo bili bolji ljudi, ako se budemo ugledali na naše svetitelje koje proslavljamo. Živi bili, blagosloveni, neka je srećna slava. Prema rečima Nadežde Preković, predsednice opštinskog odbora Srpskog pokreta Dveri u Aranđelovcu, Sveti Sava je slava i ovog pokreta. Sa radošću dočekujemo slavu Srpskog pokreta Dveri. Svetog Savu slavimo kao utemeljivača Srpske crkve i države i kao prosvetitelja koji je utvrdio identitet samog našeg naroda. Srpski pokret Dveri je nastao na idejama Svetosavlja i svojim delovanjem nastojimo da u modernim vremenima sledimo put koji nam je Sveti Sava utabao. U tom smislu, u političkom delovanju ne zaboravljamo vrednosti i duh naroda, već ga obnavljamo i gajimo. Svima želim da čestitam slavu i želim dobro zdravlje, mira i sloge.